20 zahvalnica uručeno je pojedincima, bijeljinskim preduzećima, ustanovama i raznim udruženjima koji su svojim zalaganjem i angažmanom doprinijeli realizaciju ovogodišnje akcije April mjesec čistoće. Komentari su jako pozitivni i vidi se da ono što smo radili u prethodnih mjesec dana, činim se da je uljepšalo naš grad, ali ono što posebno jeste i prijedloga i mi želimo baš zato što smo se i odlučili da se zahvalimo mi ljudima koji su nam pomogli u toku ovog mjeseca, ali s ciljem da im zamolimo da to traje cijelu godinu. Cilj ove akcije nije samo sprovođenje planiranih aktivnosti, nego je ujedno i promocija značaja očuvanja životne sredine namijenjena svim sugrađanima. Probudimo svijest kod naših građana i stanovnika kada je u pitanju zaštita životne sredine i zaštita našeg okoliša. Naravno, malo prije sam rekao da je ova akcija ove godine imala i human karakter, jer smo eto posvetili pažnju na neki način starim i nemoćnim licima i ugroženim porodicama, to znači socijalno ugroženim slučajima, pa smo očistili jedno dvorište i u narednim mjesecima je planirana aktivnost po pitanju toga u saradnji gradske uprave i nevladne organizacije Otaharin. U akciji tokom mjeseca aprila uzeli su učešće od najmlađih sugrađana do srednjoškolaca, radno aktivnih i penzionera, sa ciljem da pruže svoj lični doprinos i primjer kako se treba ophoditi prema okolini u kojoj živimo. Već godinama naš vrtić, znači negdje od 2006. i 2007. organizuje ekološku nedjelju i učestvuje u akciji April mjesec čistoće i meni je zaista drago, evo po prvi put smo dobili zahvalnicu, znači treba 10 godina vjerovatno nešto da radite pa da se to primijeti u javnosti, medijima hvala što nas prate sve ove godine. Odazvala se maltene čitava tehnička škola, mislim nosilac glavni je bila da kažem ekološka sekcija, međutim učestvovali svi učenici u izradi tih kućica, a generalno u postavljanju tih kućica i nekim, da kažem, logistici više učestvovala ekološka sekcija, nekih 20 učenika ekološke sekcije je bilo uključeno u ove akcije određene komunalne policije. Akcija April mjesec čistoće zvanično je počela 2. aprila sadnjom drveta na gradskom trgu, nakon čega je uslijedilo niz značajnih aktivnosti, a svečano je završena dodjelom zahvalnica svim učesnicima u gradskoj upravi.